Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo su vesti koje su obeležile današnji dan. KON demantovao da maske za učenike moraju biti troslojne. Raspisan javni poziv za program Moja prva plata. Ambrozija opasan alergen za ljude. Crveni krst Požege u sredu organizuje novu akciju dobrovoljnog davanja krvi. U sredu promenljivo oblačno uz manji pad temperature. Nakon jučerašnje konstitutivne sednice Skupštine opštine Požega i izbora Dejana Mrkića iz Srpske napredne stranke za predsednika lokalnog parlamenta, posle dana pauze sutra će novoformirani skupštinski saziv birati izvršnu vlast. Sednica na kojoj će biti izabran predsednik opštine, njegov zamenik i članovi opštinskog veća, uz sve mere zaštite, održat će se u sali Požeškog bioskopa sa početkom u 10 časova. Za današnji dan 18. avgust Zavod za javno zdravlje iz Užica izdao je novo saopštenje o situaciji sa epidemijom COVID-19. Od prethodnog izveštaja do danas potvrđena su 3 nova slučaja pozitivnih na virus COVID-19 sa teritorije Zlatiborskog okruga, po jedan iz Požege, Prijepolja i Čajčine. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 2448 slučajeva infekcije virusom COVID-19. Užice 817, Požega 313, Priboj 204, Arilje 193, Bajina Bašta 186, Prijepolje 184, Sjenica 164, Nova Varoš 164, Čajetina 158 i Kosjerić 65 slučajeva. PR služba Zdravstvenog centra Užice dostavila je izveštaj za današnji dan 18. avgust. U opštoj bolnici u Užicu hospitalizovano je 84 pacijenta pozitivna na COVID-19. Na intenzivnoj nezi nalazi se 12 pacijenata, od kojih su 2 na respiratoru. U COVID bolnici u Krčagovu smešteno je 28 pacijenata. Na sednici štaba za vanredne situacije opštine Lučani konstatovano je da se smanjuje broj zaraženih koronavirusom. Trenutno je zaraženo 17 osoba, od čega su 2 pacijenta u bolnici, a ostali su na kućnom lečenju. Od posledica infekcije koronavirusom na teritoriji opštine Lučani ukupno su preminule 2 osobe. Štab za vanredne situacije opštine Lučani saopštava da se broj zaraženih lica od koronavirusa na teritoriji opštine Lučani za poslednjih mesec dana smanjio i sa 42 lica pao na 17. 2 pacijenta su trenutno smeštena na bolničkom lečenju, dok su ostali na kućnom lečenju. Svi zaraženi su sa slabijom kliničkom slikom i bez posebnih zdravstvenih poteškoća. U posljednja 2 meseca 2 lica su preminula i to je ukupan broj preminulih lica od koronavirusa sa teritorije opštine Lučani. U periodu od 2 meseca od 15. juna do 15. avgusta u Domu zdravlja Lučani urađeno je ukupno 454 serološka i 297 PCR testova na virus, dok je u posljednjih 5 dana urađeno 37 seroloških analiza i 27 PCR testova, kao i 79 opštih zdravstvenih pregleda. Zdravstveno osoblje Doma zdravlja Lučani intenzivno prati svako zaraženo lice i njegovo zdravstveno stanje. Javno komunalno preduzeće redovno vrši dezinfekciju javnih površina, preduzeća i ustanova. Štab za vanredne situacije će narednih dana razmatrati zahtev ugostiteljskih objekata za produžetak radnog vremena. Takođe, štab apeluje na građanstvo da i dalje savesno poštuje propisane mere i podsjeća da niko nije pošteđen od mogućnosti zaraze ovim virusom. Zato je potrebno da i dalje vodimo računa o sebi, a samim tim i ljudima oko sebe. Epidemiolog Predrag KON demantovao je informaciju koju su preneli pojedini mediji da maske koje su za učenike tokom nastave obavezne moraju biti troslojne. KON je rekao da đaci u školama od 1. septembra mogu da nose bilo koje maske, hiruške, epidemiološke, platnene. Moram oštro da demantujem te napise. Nikada nisam rekao da jednoslojne maske ne mogu da se koriste.
Ništa se nije promijenilo od 11. avgusta, kada smo jasno rekli da deca i nastavnici u školi mogu da koriste bilo koje maske, hiruške, epidemiološke, platnene maske, rekao je epidemiolog Predrag Kon. On je istakao da je pomenuo u jednoj TV emisiji da je bolje koristiti višeslojne platnene maske koje imaju dva platnena sloja i između šifon i da takva maska može da zameni hiruške maske. Maske više služe za onoga ko dolazi u školu, a da ne zna da je zaražen i da može da zarazi druge. On, kao i svi ostali, mora da nosi maske. Ta maska koju zaraženi nosi štiti ostalu decu. Ostali također nose maske, naveo je epidemiolog. Dok sede u školskoj klupi, učenici mogu skinuti maske, jer će biti na distanci sa drugom decom. Masku će ponovo morati da stave kada odlazi do toaleta na velikom odmoru. Moraće da ih nose i u školskom dvorištu ako su zbijeni jedni uz druge. Ako skidaju maske, mora da se drži distanca, a to je teško obezbediti, zaključio je Kon. Povodom nepovoljne epidemiološke situacije, štab za vanredne situacije opštine Požega apeluje na sve građane da obavezno nose zaštitne maske u svim, a posebno zatvorenim prostorima, da strogo poštuju mere međusobnog distanciranja na otvorenom, a posebno svakom zatvorenom prostoru, da ne organizuju, ali i ne prisustvuju skupovima sa više osoba i da dodatno pojačaju higijenske mere, posebno pranje ruku. Članovi opštinskog štaba mole sve građane da poštuju preporučene mere, jer se nalazimo u situaciji kada najviše možemo sami sebi da pomognemo. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je juče javni poziv za realizaciju programa podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata na osnovu uredbe Vlade Republike Srbije. U program je planirano uključenje 10.000 mladih sa srednjom i visokim obrazovanjem do navršenih 30 godina života, koji su bez radnog iskustva i nalaze se na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje. Program Moja prva plata se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa u trajanju od 9 mjeseci. Nacionalna služba za zapošljavanje je raspisala javni poziv za realizaciju programa podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata 17. avgusta 2020. godine na osnovu uredbe Vlade Republike Srbije o programu podsticanja zapošljavanja mladih. Ovaj poziv je dostupan na sajtu Nacionalne službe i dnevnim medijima kao i na sajtu Moja prva plata. Program se sprovodi kod poslodavaca koji pripada privatnom ili javnom sektoru, a naravno prioritet ćemo dati svakako da se u program uključuju i da prednost imaju poslodavci iz privatnog sektora, a naročito poslodavci iz devastiranih područja. U program je planirano uključivanje 10.000 mladih sa srednjim i visokim obrazovanjem do navršenih 30 godina života, koji su bez radnog iskustva i koji se nalaze na evidenciji nezaposlenih. Moja prva plata se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa u trajanju od 9 mjeseci. Tokom trajanja ovog programa Nacionalna služba za zapošljavanje isplaćuje novčanu naknadu u iznosu od 20.000 dinara mladima sa srednjim obrazovanjem, odnosno 24.000 dinara mladima sa visokim obrazovanjem na mjesečnom nivou. Ovaj program se stoji iz više faza. Prva faza se realizuje, realizacija programa je namijenjena isključivo poslodavcima koji u periodu od 17. avgusta do 25. septembra 2020. godine se prijavljuju na sajtu Moja prva plata, a zatim druga faza se odnosi, namijenjena je nezaposlenim licima koji će u periodu od 1. oktobra do 15. oktobra 2020. godine se prijaviti na sajtu također Moja prva plata. Treća faza realizacije programa je izbor kandidata od strane poslodavaca u periodu od 16. do 31. oktobra, tako da konačne liste poslodavaca sa izabranim kandidatima bit će dostupne na sajtu Moja prva plata počev od 1. novembra pa sve do 7. novembra 2020. godine. U četvrtoj fazi realizacije programa je potpisivanje trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavaca i izabranog kandidata, a zatim početak sprovođenja programa u periodu od 8. novembra do 7. decembra tekuće godine.
Ovo je period godine kada cveta ambrozija, korovska biljka koja je opasan alergen za ljude i poljoprivredni korov jer sprečava razvoj drugih biljaka. Primjenom herbicida ugajanjem uslova ambrozija se uspješno suzbija, ali su problem nepoljoprivredne površine i zapuštena imanja. Ambrozija je jednogodišnja korovska biljka koja niče polovinom aprila, cveta u kasno leto i jesen, od početka jula do ranih mrazeva proizvodi polen koji zapravo stvara najviše problema ljudima. U narodu je poznata pod imenom limunđik, fazanuša, amerikanka, paraložna trava, pelenasta ambrozija. Svake godine apelujemo na svest i poljoprivrednih proizvođača i stanovništva o štetnosti ove korovske biljke, da se povede računa, da čim se primeti da se pristupi njenom suzbijanju ili da uništavanju. Da kažemo prvo da je to korovska biljka, da je zeljasta biljka, jednogodišnja, svake godine znači niče iz semena. Došla je iz Amerike i proširila se po čitavoj Evropi, naravno i kod nas, i svake godine sve više i više je ima i na našem terenu. Razlog širenju ove korovske biljke jeste to što se obrazuje ogroman broj semenki po jednoj biljci. To je i do nekoliko hiljada i to seme zadržava klijavost prema nekim podacima i do 40 godina. Drugi razlog jeste što ona nema prirodnog neprijatelja, nema konzumenata, znači ima gorak ukus i ne koriste u ishrani životinje. Ambrozija je veoma prilagodljiva i vrlo brzo se širi. Ima je i na zapuštenom, ali i na kultivisanom obradivom zemljištu gde sprečava razvoj drugih biljaka. Najčešće se može videti pored puteva. Što se tiče suzbijanja, u gajenim usevima to i nije neki problem jer se primjenom herbicida u gajenim usevima suzbija i ona uspešno. S tim što treba voditi računa kod tog suzbijanja, evo da napomenemo, mada je to za sad zakašnjeno, da je treba suzbijati dok je manja, zato što ona ima određene dlačice kako raste, kako znači stari biljka, ona formira određene dlačice po listovima, stablu i te dlačice sprečavaju zadržavanje herbicida na površini i njeno uništavanje. Problem su nepoljoprivredne površine kada je u pitanju njeno suzbijanje. To su pored puteva, pruga, na zapuštenim imanjima, na zapuštenim dvorištima. Tu je najveći problem. Najbolji način njenog suzbijanja jeste da se počupaju biljke dok su manje. To je moguće naravno tamo gde su pojedinačne biljke, a tamo gde imamo veću populaciju ove biljke, mehanički možemo to uraditi košenjem. Smatra se da je oko 10% stanovništva alergično na polenov prah ambrozije. Svaka biljka proizvede oko 100 miliona zrna polena svake godine, a već 20 do 30 u kubnom metru vazduha može da izazove alergijske reakcije i simptome rinitisa, sinuzitisa i konjuktivitisa. U okviru projekta Osnažimo, uključimo i povećajmo vidljivost seoskih žena koju organizuje ženska inicijativa Priboj, a finansira Evropska unija u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije, u prostoru Omladinskog centra u Priboju organizovana je etno izložba pod nazivom Iz bakine riznice i nenine sehare. Etno izložba pod simboličnim nazivom Iz bakine riznice i nenine sehare u organizaciji ženske inicijative iz Priboja, pobudila je veliko interesovanje pre svega poklonika bogate i raznolike narodne baštine ovog kraja. Životni prostor u šarenilu jarkih i uglavnom toplih boja i sve od prirodnih materijala, starijima za podsjećanje, mlađima za nauk. Želja je da ovakva postavka bude stalna u našem gradu. Ova izložba je samo jedna od aktivnosti koje sprovodi ženska inicijativa Priboj u okviru projekta Osnažimo, uključimo i povećajmo vidljivost seoskih žena. Danas smo postavili etno izložbu koja obuhvata dve sobe, jednu srpsku i jednu bošnjačku. Isto nam je cilj bio da dočaramo malo duh prošlosti, da pokažemo tradiciju i kulturu oba naroda i da nekako upoznajući kulturu jedni drugih malo bolje bližimo narode koje žive na ovom prostoru. Deo postavki uradile su i same učesnice ovog projekta, kao što su vezene čarape u srpskoj sobi ili šamije, odnosno svečane marame u muslimanskoj sobi.
Pozdravljajući ovu akciju ime svih etnologa Srbije, Snežana Ašanin, član Nacionalne komisije za upis nematerijalnog kulturnog nasljeđa, pohvalila je autentično dočaranu sliku suživota dve kulture na jednom prostoru i zažalila što ovo već nije stalna muzejska postavka u Priboju. Jako je važno da se u Priboju može videti narodna kultura i Bošnjaka i Srba sa obe strane i u stvari da vidimo to sve što prožima ova dva naroda. To je jedno veliko bogatstvo da mogu da razmenjuju svoju kulturu i svoje iskustva. Ova etno izložba je više od obične izložbe. Ovdje nisu prikazani samo predmeti, bilo stanovanja, odevanja, hrane, meraka ili zabave, već je prikazan život na selu u ne tako davnim vremenima. A u toj dnevnoj sobi, gdje se najvećim delom odvijao život i Srba i Muslimana, žena je bila i ostala stup kuće, iako nije glava porodice. Jer one su bile te koje su brinule o svim članovima porodice, dočekivale ispraćane i ukućane i goste i uporedo radile više poslova. I uvijek u tradicionalnoj narodnoj nošnji. Srpsku žensku nošnju čini marama, vezena košulja, jelek, pojas, suknja, vezane čarape. Nedostaju samo opanci, ali se u kući na selu ni tada, a retko i danas, nosila obuća u kući. Isti je slučaj i kod muslimana, odnosno Bošnjaka. Šanica, košulja, dimije, pape, nosila se i naule, mada ja to nemam oblazan pape. A dve sobe, dve uspomene. Puno toga je sličnog, a svaka ima i svoje specifičnosti. U obe sobe su raznobojni čilimi i druge tkanine ili vezene pamučne prostirke, zavese. U srpskoj dnevnoj sobi dominira krevet za glavu kuće, u muslimanskoj sećija. U srpskoj sobi je sto i velike stolice, u muslimanskoj sinija i male stoličice. Počasna mesta u obe sobe zauzimaju naslednici, u kolevkama ili bešikama, ali i Biblija i Kuran, odnosno gusle i šargija. A onda se ređaju predmeti za svakodnevnu upotrebu. Fenjeri, lampe, petrolejke, šoljice i filđani za kafu, gramofon i tabakere, čakmak i havan za duvan, bardak i čokančić za rakiju. A na stolu sve domaće đakonije, slane i slatke, pite sa sirom, mantije, pa razni džemovi, vanilice, baklave i specijaliteti trpeze, sita ili tečni pekmez i sirće od zukve ili divlje jabuke. Prelepa i setna slika jednog vremena u Priboju. Iz Bakine riznice i Nenine Sehare. Crveni krst Požege i ovoga mjeseca u saradnji sa službom za transfuziju krvi iz Užica organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će se održati sutra 19. avgusta u vremenskom periodu od 11 do 16 časova u prostorijama Crvenog krsta. Dobrovoljno davanje krvi u vreme epidemije koronavirusa je od velikog značaja za sve one pacijente kojima je potrebna transfuzija. Koliko jedinica krvi će biti upotrebljeno u toku jednog dana zavisi od više faktora, jer pored planiranih jedinica koje treba da se daju, uvek postoje i neplanirani hitni slučajevi. Iako su u bolnicama još uvek odloženi operativni programi, ali pored onkoloških bolesnika i obolelima od koronavirusa, neophodna je krv. Da nam humanost ne nedostaje, pokazale su akcije krvi koje su održane prethodnih mjeseci kada je se odazvao veliki broj davaoca. Ovom prilikom apelujemo na sve zdrave ljude da se odazovu sutrašnjoj akciji i daju ovu dragocenu tečnost i time omoguće onima kojima je krv neophodna da nastave život. Sutra nas očekuje promjenjivo oblačno i svežije, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 18, a najviša dnevna kretaće se u intervalu od 24 do 27 stepeni Celzijusa. Poštovani gledalci, informacijom o vremenu završavamo večerašnji pregled naših vesti. Hvala vam na pažnji, prijatno večer.